U prostorijama Ujedinjene demokratske opozicije Paraćin održana je konferencija za medije, a građanima se obratio prvi na ovoj listi Nemanja Jovanović. Lista ove grupe građana na lokalnim izborima se ipak neće naći na glasačkom listiću na lokalnim izborima u Paraćinu 17. decembra, a Jovanović je sugrađanima obrazložio razloge za takvu odluku nadležnih. On je rekao da su se predstavnici vlasti i opozicije ujedinili i poništili jedinu pravu opozicijnu listu koja je, kako je dodao, pretila da im pomrsi konce. Grupa građana Ujedinjena demokratska opozicija Paraćin je 26. novembra predala izbornu listu sa 502 potpisa podrške i ostalom izbornom dokumentacijom opštinskoj izbornoj komisiji u Paraćinu. Na sednici opštinske izborne komisije održanoj 28. novembra našoj izbornoj listi je zaključkom opštinske izborne komisije naloženo da otkloni nedostatke, odnosno da u narednih 48 sati dostavi još 14 validnih potpisa, što mi kao grupa građana i činimo. Konačno, na 42. sednici održanoj 1. decembra izborna komisija proglašava našu izbornu listu i dodeljuje redni broj 5 na glasačkom listiću uz 5 glasova za i jednim uzdržanim glasom članova izborne komisije. Nakon proglašenja liste, kaže Jovanović, pojedini članovi opštinske izborne komisije su uložili prigovore i dodao da su njeni članovi, kao i predsednica, bili pod velikim pritiskom prouzrokovani napadima na društvenim mrežama. Nakon proglašenja liste, uložena su dva prigovora od strane Milana Milojevića i Dragana Mitića Talambe, oba u svojstvu birača. Za one koji ne znaju, Milan Milojević je bivši visoki funkcioner i odbornik vlasti u Skupštini opštine Paraćin, bivši član opštinskog veća i, ako se ne varam, član Demokratske stranke, dok je Dragan Mitić Talamba bivši menadžer opštine, predsjednik Skupštine opštine Paraćin unazad 20 godina, bivši lider lokalnog pokreta Svi za Paraćin i dugogodišnji koalicioni partner Saša Kunovića. Prigovor na odluku opštinske izborne komisije nije uložio ni jedan predstavnik vlasti. Po takvim pritiskom, pretnjama i uvredama, opštinska izborna komisija na sednici na kojoj se glasalo o poništavanju naše liste donosi odluku potpuno suprotnu od odluke koje je već donela i sa 11 glasova za, 0 protiv i 0 uzdržanih donosi odluku o prihvatanju prigovora, odnosno o poništenju proglašavanja naše liste, i time nas isključuju iz daljeg izbornog procesa. Vlast i lažna opozicija su se ujedinili i jednoglasno doneli odluku da se odbaci jedina opoziciona lista koja je najavljivala da će u Skupštini biti glas naroda i koja neće dozvoliti lažnoj opoziciji da pravi dogovore, dilove i saradnju u svoju ličnu korist, a na štetu svih Paraćinaca. Jovanović je naglasio da je ovo Pirova pobeda onih koji su ih onemogućili da učestvuju u izbornom procesu. Dodao je da ova grupa građana ima razloga za slavlje i optimizam, pa i pored toga što neće biti u mogućnosti da budu birani. Nastavljaju svoj politički angažman u Paraćinu i da su praktično već počeli pripreme za neke naredne lokalne izbore.